Sportsko-poslovni centar Pekina Palama po ko zna koji put bio je u znaku sporta. Boje klubskih zastava i prepuna dvorana takmičara bile su raj za oči svih ljubitelja borilačke vještine džiu-džice. Mladi borci sa oduševljenjem istakli su da im je ovaj turnir u istočnom Sarajevu jedan od najdražih. Treniram već 5 godina. Evo, za tih 5 godina sigurno je bilo i mnogo značajnih rezultata, pa evo da nam kažeš. Išli smo na dosta takmičenja i dosta smo medalja osvojili. Sve u svem dobri su rezultati. Evo, neko tvoje priznanje koje možda tebe najdraže srcu, da li možda? Pa možda prvo mjesto koje sam danas osvojila na našem turniru. Imala sam 3 borbe, 2 sam pobjedio, 1 sam izgubio i osvojio sam 2. mjesto. Osvojila sam 2. mjesto jer je mene ovo prvo takmičenje ikada što sam doživjela. Ja sam osvojila 3. mjesto. Je li bila velika konkurencija? Pa jeste. Treneri džiu-džicu kluba Jahorina iz Pala Dejan Jerkić i Stefan Abula ističu da su presrećni što su nakon duže pauze izazvane pandemijom i virusa korona uspjeli da organizuju već sada tradicionalni turnir pod nazivom Trofej Jahorina Pale Open 2021. Prošle godine nismo radili zbog pandemije i svega što je ona donijela za sobom. Ove godine imamo dobar odziv. Od početka godine posjetili smo dosta klubova, osvojili dosta medalja, nadoknadili smo sve što nismo uradili u prošloj godini. 2 ili 3 puta bili smo prvi u generalnom plasmanu od Banja Luke, Šapca, Loznice pa nadalje. Već 9. oktobra idemo u bar, tu su nam i kolege iz bara koje drži klub. Idemo njima u goste, u istom mjesecu imamo Slaviju istočno Sarajevo, u istom mjesecu je rođendan kluba 5. znači koji mi redovno obilježavamo. U mjesecu novembru imamo državno prvenstvo koje je otkazano u aprilu mjesecu ove godine zbog iznenadnog povratka pandemije, tako da moramo njega da odradimo i nakon toga imamo regionalno polaganje učeničkih, a i majstorskih pojaseva. Pored velikog broja takmičara koji su ovdje nastupili, nas također raduje činjenica što nije bila ni jedna povreda do sad. Djeca, hvala Bogu, u najboljem redu protiče takmičenje, djeca slušaju trenere svoje i dosta dobro rade borbe. Biće oko 90 borbi na 2 borilišta. Sudije radi naporno i punom parom, tako da se nadamo jako dobrim rezultatima. Jahorina, džiu-džicu klub Jahorina je za sad prvoplasiran i posvojenim rezultatima, što dokazuje da smo jako dobro radili svoj posao u proteklom periodu. Sudija međunarodnog turnira Trofej Jahorina Pale Open 2021 Nebojša Babić zahvalio je organizatorima koji su se potrudili da ispune sve uslove koji su potrebni da bi se održala ova sportska manifestacija. Kao i prethodnih godina, domaćini se potrudili da organizuju to na najvišem nivou. Takmičara je dosta, borbe su odlične, sad za sad rade ove mlađe kategorije, nemamo nekih velikih problema, ni zamjerke od trenera što je najbitnije na sudijski rad, nemamo ono što je najbitnije, nemamo nekih većih povreda, sve ostalo je uredno, tako da nadamo se da ćemo kako smo krenuli tako i privesti ovaj dan danas. Treći međunarodni džiu-džicu turnir svečano je otvorio načelnik opštine Pale Boško Jugović. Jugović je istakao da je opština Pale u potpunosti podržala ovu značajnu sportsku manifestaciju i da će to raditi i u narednom periodu. Ono što je najbitnije, tehnički organizator džiu-džicu klub Jahorina Pale je se zaista potrudio da napravi jedan praznik prije svega za oči i jedan sportski događaj. I to do savršenstva, ako znamo da je ovo međunarodni turnir u džiu-džicu sportu, i da imamo prisutno 10 zemalja iz regiona s 20 klubova i skoro 200 takmičara, onda možemo vidjeti šta to znači za Pale. Ovo je najbolji način da se Pale promovišu kao sportska prestonica, kao turistička destinacija. Treći međunarodni džiu-džicu turnir pod nazivom Trofej Jahorina Pale Open 2021 okupio je 200 takmičara iz 20 klubova iz 10 država regiona. Organizator ove sportske manifestacije je džiu-džicu klub Jahorina iz Pala pod pokroviteljstvom grada Istočno Sarajevo i opštine Pale.